Mehdin Hodžić, sin Selme i majke Hurije, u narodu poznat kao kapetan Senad ili Crni labud, rođen je 15. oktobra 1952. godine u Tuzli. Nakon što je diplomirao na Fakultetu za sport u Sarajevu, zapošljava se u Sekretarijatu unutrašnjih poslova Republike Hrvatske. Krajem 1991. godine vraća se u rodnu Tuzlu, gdje se uključuje u rad Patriotske lige Bosne i Hercegovine. Poginuo je kao vojnik 10. maja 1992. godine u selu Zaseok u Sapni. U toj akciji kapetan Senad i njegovi saborci zarobili su prvi tenk armije Bosne i Hercegovine. Posthumno je odlikovan ordenom Heroja oslobodilačkog rata i ratnim priznanjem Zlatni ljiljan.